السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazur kaže, ja ću nastaviti da govorim o onim ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su učestvovali u bitci na Bedru. Jedan od ashaba kojeg ću danas spomenuti je Hazreti Umara bin Hazam. Hazreti Umara bin Hazam radijallahu anhu je jedan od 70 ashaba koji su učestvovali u davanju bejata, zavjeta na Al-Akbah. Obojica njegove braće, Hazreti Amr bin Hazam i Hazreti Ma'abil bin Hazam, su također bili ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On se pridružio časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u svim bitkama, uključujući Bedr i Uhud. On je držao zastavu plemena Malik bin Nadžar u svojim rukama prilikom pobjede Mekke. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je osnovao vezu bratstva između Umara i Hazreti Muhriz bin Nazla. On ih je proglasio braćom poslije iseljenja. Po smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je iz redova odmetnika iznikao nered, fitna i oni započeli rat protiv muslimana, on se je pridružio Hazreti Halid bin Walid u toj bitci protiv njih. Postao je šehid u toku bitke Jamama. Njegova majka se zvala Halida bint Anis. Ebu Bekr bin Muhammed prenosi, kad je zmija jednom ujela Hazreti Abdullaha bin Sahla, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da on bude odveden kod Hazreti Umara bin Hazam, tako da on može da uradi dam za njega, to jeste da se moli za specijalnu molitvu za njega i njegovu zaštitu. On je odgovorio: o Allahov poslaniče, izgleda kao da će da umre. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nosite ga kod Umara, on će mu uraditi dam, uzvišeni Allah će ga izliječiti. Sigurno ga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio ovoj molitvi. Ovo ne znači, Bože sačuvaj, da su časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ove specijalne molitve od Hazreti Umara bile potrebne ili da on nije bio u stanju da ih radi, već on je dao različitim ljudima različite dužnosti, ali moć i blagoslov časnog poslanika su bili uz njih, tako da su ove dove bile uslišane od njih. Spomenuto je u Sirat ibn Hišam da su licemjeri dolazili
u džamiju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije skupa i slušanja razgovora muslimana, oni su se rugali njima i ismijavali su njihovu vjeru, a ponekad su čak ispred njih ovo radili. Jednom kad su licemjeri se skupili u poslanikovu džamiju, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je vidio da se u tajnosti došaptavaju. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ih izbace iz džamije i oni su bili izbačeni. Hazreti Ebu Ejub je krenuo prema Umer bin Kejs koji je pripadao plemenu Ganam bin Malik bin Nadjar. On se je brinuo o idolima u njihovom plemenu u vremenu neznanja. Uzeo ga je za noge i počeo da ga vuče napolje iz džamije. On mu je govorio: o Ebu Ejube, zar ćeš da me odvojiš iz društva Benu Salba? Onda se Hazreti Ejub okrenuo prema Rafi Bedija koji je također bio iz plemena Benu Nadjar. Zamotao ga je u platno i izgurao ga je iz džamije. Ebu Ejub je rekao: ti prokleti licemjere, udalji se od džamije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Hazreti Umara bin Hazam otišao do Zeid bin Amr. Izvukao ga je iz džamije držeći ga za njegovu bradu. Onda ga je udario po prsima sa obadvijema rukama da je pao na zemlju. On mu je na to rekao: o Umara, povrijedio si me. Hazreti Umara mu je odgovorio: o licemjere, neka te Allah uništi. Kaznu koju ti je Allah pripremio je mnogo veća od ovoga. Nemoj da bi prišao poslanikovoj džamiji ikad više. Prilikom bitke na Tabuku, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem putovao do Tabuka, kamila časnog poslanika Kasva im je nestala iz vida. Ashabi časnog poslanika su tragali za njom. Hazreti Umara bin Hazam je bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kao što sam već spomenuo, on je uzeo bejat na Akbi i također je ashab koji je učestvovao u bitci na Bedru. On je brat Hazreti Amr bin Hazam. Osoba koja govori o ovom događaju kaže da je Hazreti Zeid bin Salat bio u istom karavanu sa Hazreti Umara. On je imao dužnost da vodi brigu o karavanu i tovario je kamile i tako dalje. U to vrijeme osoba je bila zadužena za dužnosti kao što su ove. On je pripadao plemenu Kenka, bio je Jevrej, ali je primio islam. I kad je primio islam, neka licemjernost je i dalje ostala prema muslimanima. Onda je upitao kao na vrlo nevin način: zar Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne tvrdi da je poslanik i da vam govori o nevidljivom, a ne zna gdje mu je kamila otišla? U to vrijeme Hazreti Umara je bio blizu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovaj komentar je nekako stigao do časnog poslanika, ili je uzvišeni Allah mu o ovome dao znanje. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: osoba je sad komentarisala da Muhammed govori ljudima da je poslanik i da vam govori o nevidljivom, a ne zna gdje mu je kamila. Onda je rekao: kunem se Allahom, ja ništa ne znam osim o onome o čemu me uzvišeni Allah informiše. Ja ne znam nevidljivo, ali ja govorim onako kako mi uzvišeni Allah naređuje. Poslije ovoga uzvišeni Allah je informisao poslanika gdje je njegova kamila, da bi ušutio ovog licemjera. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: u istinu uzvišeni Allah mi je rekao da je moja kamila u toj dolini. I onda je pokazao prema pravcu te doline. Rekao je: odite i dovedite je. Ashabi su otišli i doveli kamilu. Ovako je uzvišeni Allah ušutkao licemjera. Beki i Ebu Naim govore da je Hazreti Umara došao i rekao: Allah mi, čudna stvar se desila danas. Malo prije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo u vezi komentara koji je jedna osoba ovdje izgovorila, o kojoj ga je uzvišeni Allah informisao. Hazur kaže:
Ovdje vidimo da je uzvišeni Allah dao do znanja časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga. Osoba koja je bila tu je rekla Hazreti Umari: Allaha mi, prije nego što si ti došao, iste riječi nam je Zaid rekao. Onda je Hazreti Umara zgrabio Zaida za vrat i rekao prisutnima: o sluge Allahove, bila je zmija u mom karavanu i ja nisam imao znanja o njoj da je uklonim. Onda se okrenuo prema Zaidu i rekao da neće imati nikakve veze s njim u budućnosti. Prema nekima Zaid se pokajao poslije, ali neki su mišljenja da je ostao do smrti licemjer. Hazreti Zijad bin Hunein prenosi od Hazreti Umara bin Hazm da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: postoje 4 važna principa. Ako osoba radi prema njima, postaje musliman. Ako izostavi jednu od njih, onda od ostala 3 nema koristi za njega. Hazreti Zaid kaže: pitao sam Hazreti Umaru koji su ti principi. On je rekao: namaz, zakat, post i hadž. I potrebno je da se vjeruje i da se po njima postupa. Namazi su obaveza, zakat je obaveza za sve imućne, post je obaveza za sve koje imaju dobro zdravlje, hadž je obaveza za one koji su u mogućnosti. Znači, vrlo je važno da se ponašamo prema ovim principima. Ovi principi su zapisani u knjigama i ovo nam daje definiciju muslimana. Kako god sad neki islamski učenjaci izdaju naredbe nevjerovanja i formirali su nove definicije šta znači biti musliman. Drugi ashab o kojem ću da govorim danas je Hazreti Abdullah bin Masud. Njegova titula je Abdurrahman i on je pripadao plemenu Banu Huzeil. Ime njegove majke je bilo Umi i Abd. On je umro u 32. godini poslije hidžre. Ime njegovog oca je bilo Masud bin Gafil. Abdullah bin Masud se ubraja među one koji su prvi primili islam. On je primio islam u isto vrijeme kad i sestra Hazreti Omera radijallahu anhu, Hazreti Fatima bint Khatab i njen muž, Hazreti Said bin Zaid. On je primio islam prije nego što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Darul Akram, mjesto koje je bilo izgrađeno u Mekki za muslimane da budu u stanju da se okupljaju. Hazreti Abdullah bin Masud prenosi: ja sam bio 6. osoba koja je primila islam. U to vrijeme osim nas 6 nije bilo ni jednog muslimana u cijelom svijetu. Prenoseći o svom primanju islama, Hazreti Abdullah bin Masud kaže: kad sam dostigao godine razumijevanja, godine gdje je osoba u stanju da ispravno prepozna i razlikuje između dobrog i lošeg, godine zrelosti. Jedan dan sam čuvao ovce od Ukba bin Muajta. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prišao i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je također bio s njim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: mladiću, imaš li mlijeka? Ja sam odgovorio: da, imam, ali pošto mi je ovo bilo povjereno, ne mogu vam ga dati. On je bio veoma pobožan od samog djetinjstva. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao:
dovedi mi ovcu koja ne očekuje da se ojanji i koja ne daje mlijeko. On je dalje rekao, ja sam časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem doveo mladu ovcu. Poslije ovoga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zavezao zajedno njene noge, protrljao svoje ruke o njeno vime i počeo učiti dovu, dok vime nije bilo ispunjeno mlijekom. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je onda donio zdjelu koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem napunio mlijekom i rekao Hazreti Ebu Bekru da pije iz zdjele. Hazreti Ebu Bekr je pio mlijeko i poslije ovoga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pio iz zdjele. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda protrljao ruke preko vimena i rekao, skupite se. I one su se počele skupljati i vratile se u svoj prethodni oblik. Ja sam tražio od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da me pouči riječima koje je proučio. Na ovo je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio svoju ruku na moju glavu i rekao, ti si inteligentan mlad čovjek. Onda on kaže da je naučio napamet 70 sura časnog Kur'ana direktno od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U vezi Hazreti Abdullaha bin Masuda, Hazreti Mirza Bashir Ahmed piše u svojoj knjigi Život i karakter od pečata poslanstva da on nije bio iz plemena Kurejšija, on je pripadao plemenu Huzeir. Bio je vrlo siromašan čovjek, čuvao je ovce od Ukba bin Muejta, poglavice Kurejšija. Poslije kad je primio islam, živio je sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i postao je veliki učenjak radi provedenog vremena sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Većina fika Hanefija, hanefijskog učenja je prema njegovom razumijevanju islama. Onda imamo hadis u vezi spretnosti razumijevanja vjerskog znanja. Hazreti Ibn Masud kaže da ljudi ne znaju da ja imam dosta znanja u vezi časnog Kur'ana. Ja znam gdje je svaka sura časnog Kur'ana objavljena i kad. I Hazreti Veil kaže da niko se nije usprotivio kad je Abdullah bin Masud rekao ovo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da učimo časni Kur'an od 4 ashaba i Hazreti Abdullah bin Masud je bio prvi na listi. Hazreti Muslim Maud je ovo objasnio detaljno u knjigi Uvod u učenje Kur'ana na sljedeći način. Rekao je kad je želja za učenje Kur'ana napamet se povećala kod ljudi, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio 4 glavna učitelja koji su zapamtili časni Kur'an pod nadgledom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda su oni učili druge ljude. Ova 4 glavna učitelja su bili Abdullah bin Masud, Salimullah Abi Hudejfa, Muaz bin Džabal i Ubej ibn Kab. Prva dva su bili muhadžiri, oni koji su se preselili iz Mekke u Medinu, a zadnja dva su ensarije, stanovnici Medine. Abdullah bin Masud je uvijek bio preokupiran radom. Salim je bio oslobođeni rob, a Muaz i Ubej su bili vrlo viđeni ljudi u Medini. Ovako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio učitelje iz raznih dijelova i statusa, tako da niko ne bi bio spriječen da dođe do njih i da bude podučavan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio, vi koji želite da naučite časni Kur'an, učite od ovih četvorice. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje piše da ova 4 su naučili cijeli Kur'an pod nadgledom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mnogo drugih ashaba su naučili neke dijelove također od poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Prenosi se da je jednom kad je Hazreti Abdullah bin Masud učio Kur'an, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da neke riječi bi se trebale izgovoriti na drugačiji način. Kako god Abdullah bin Masud se pobunio i rekao da je njega časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio da ih izgovara na način na koji je on to sad uradio. Onda ga je Hazreti Omer radijallahu anhu odveo do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je on ne izgovara pravilno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da prouči taj dio o kojem njih dvojica imaju nesporazum. Kad je proučio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da on izgovara ispravno. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da mu je poslanik rekao da izgovara drugačije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao Omera radijallahu anhu da i on prouči taj ajet. Kad je proučio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je i on ispravno izgovorio. Ovo pokazuje da dodatno ovim četvorici koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavao cijeli Kur'an bili su i drugi koji su učili dijelove Kur'ana od njega. Hazreti Omerov radijallahu anhu komentar da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio da izgovara drugačije taj ajet nam govori da je i on direktno učio od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Spomenuto je kad je Hazreti Abdullah bin Masud učio javno časni Kur'an. Jednom ashabi su se sakupili i rekli da Kurejšije još nikad nisu čuli učenje Kur'ana. Pitali su da li ima neko ko bi učio javno. Hazreti Abdullah bin Masud je rekao, ja ću im učiti časni Kur'an. Ashabi su mu rekli, bojimo se da ti nevjernici neće nauditi, jer si ti siromašan čovjek. Rekli su da bi bilo bolje da nađu nekoga sa većim statusom od njega, da im uči Kur'an, jer njegovo pleme će ga zaštititi ako nevjernici uzvrate silom. Hazreti Abdullah bin Masud je rekao, ne brinite se vi za mene, mene će uzvišeni Allah zaštititi. Ashabi su imali toliki žar za vjerom. Sljedeći dan on je počeo da uči Kur'an. Na glas blizu Kabe. Proučio je Bismillahirrahmanirrahim u ime Allaha milostivog samilosnog i proučuje suru Rahman. Kurejšije su bili zaprepašteni i rekli su on uči iz iste knjige iz koje Muhammed uči. Kad su ovo čuli, počeli su da ga udaraju po njegovom licu. Kako god, on je nastavio i završio je dio koji je planirao da prouči. Kad se je vratio, ashabi su vidjeli modrice i rekli su mu, ovog smo se i bojali da će ti se dogoditi. Abdullah bin Masud je odgovorio, u mojim očima ovi Allahovi neprijatelji nikad nisu bili manji nego kad su me napadali. Ako želite, ja bi ovo ponovio i sutra. Ashabi su rekli, ne, ovo je dosta. Ti si ih učio da slušaju nešto što nisu željeli da čuju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je držao Abdullaha bin Masuda sa sobom kad je on prihvatio islam. On bi služio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslanik bi mu davao instrukcije. Ako čuješ moj glas i ulaz mojih vrata nije zastrt, uđi bez traženja dozvole. Ovo je značilo ako je zastor na vratima ne ulazi. Ako je zastor sklonjen, onda slobodno uđi i to je značilo da žene nisu bile u kući. Radio je sve za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pomagao bi mu da se obuje, putovao bi sa poslanikom i držao je zastor kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem kupao. Prema nekim hadisima među ashabima je bio poznat kao sahibu Suvak, sahibu Wasad i sahibu Nailain. Ove riječi su značile da je on bio
povjerenik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem izvršavao je dužnosti da pravi krevet poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, dodavao mu misvak, obuću, donosio mu vodu za abdest i kupanje. On bi također popravljao obuću časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također bi se brinuo o svemu ovome kad bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem putovao. Spomenuto je da je Abdullah bin Masud držao zastor dok se poslanik sallallahu alejhi ve sellem kupao. On je budio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i putovao bi naoružan uz poslanika. Hazreti Abu Musa kaže, kad sam doselio iz Jemena u Medinu, mislio sam da je Abdullah bin Masud iz Ehlil Bejt, porodice časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer on i njegova majka su često posjećivali poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdullah bin Masud je učestvovao u oba iseljavanja, u Abesiniju i također u Medinu. On je bio u društvu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku, Bejat i Rizvan i mnogim drugim prilikama. Poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je učestvovao u bitci Jarmuka. Bio je među onim ashabima kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosnu vijest o džennetu. U toku njihovog života on je igrao veliku ulogu Ebu Džehlovom kraju. Hazreti Anis prenosi da na kraju bitke na Bedru časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da li ima iko ko će saznati tačne informacije o Ebu Džehlu. I tako Abdullah bin Masud je otišao i vidio kako Ebu Džehl leži na bojnom polju. Bio je ranjen i u agoniji. Sinovi od Ifra su učinili da budu u ovom stanju. Abdullah bin Masud ga je uhvatio za bradu i upitao: jesi li ti Ebu Džehl? I on u tom stanju on je arogantno upitao: da li ste ikada ubili višeg vođu od mene? Ovo je iz hadisa Sahih Muslim. Prvi hadis je bio iz Sahih Buhari. Hadis iz Sahih Muslim glasi ovako: Hazreti Abdullah bin Masud ga je zgrabio za bradu i upitao ga: da li si ti Ebu Džehl? A Ebu Džehl je rekao: jesi li ubio većeg čovjeka od mene? Onda prenosioc govori da je Ebu Džehl rekao: da me je bar neko osim farmera ubio. Dva mladića iz Medine, oni su ga ostavili u ovakvom stanju. Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu je također o ovome spomenuo u Tefsiri Kabir detaljno, kako su protivnici gorili u vatri mržnje i spletki i čak kad su umirali. Ponašali su se na taj način. On piše da Hazreti Abdullah bin Masud je rekao: poslije bitke vidio sam Ebu Džehla da jadikuje u agoniji radi rana. Otišao sam i upitao ga kako je on. On je odgovorio da ne žali za svojom smrti. Vojnici umiru. Kako god, žalio je da su ga ubili dvojica ensarija, dječaka iz Medine. Ali ga je pitao da mu učini jednu uslugu, da ga ubije i da ga riješi ove agonije, ali da mu osječe glavu, da vrat ostane uz lobanju, tako da njegova glava stoji visoko. Hazreti Abdullah bin Masud je rekao: ne, ja ti neću ispuniti zadnju želju, i osjekao mu je glavu blizu njegove brade. Hazreti Halifatul Mesih piše dalje: vidite kolika je vatra mržnje izbijala iz Ebu Džehla. Čitav život je bio ljut što nije mogao da uzrokuje još višu bol na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A kad je umirao i gorio u svojoj mržnji i bio je ubijen od dva neistrenirana vojnika koji su bili dječaci, a i zadnja želja mu nije bila ispunjena i bila mu je glava osječena blizu brade i otišao je sa ovog svijeta goreći u svojoj mržnji. Kad je Hazreti Abdullah bin Masud
preselio u Medinu, boravio je u kući Hazreti Muaz bin Džabal, a prema drugim ostao je sa Hazreti Sad bin Hajsman. U Meki bratstvo između njega i Hazreti Zubeir bin Avam, a u Medini časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Muaz bin Džabal za njegovog brata u vjeri. U ranim danima u Medini bio je vrlo siromašan, tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio smještaj za muhadžire u njegovoj džamiji. Neki ljudi iz Benu Zuhra plemena nisu bili za ovo da Hazreti Abdullah bin Masud bude sa njima. Oni su govorili da je on siromašan, a oni iz više klase. Kako god, kad je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo, ustao je i rekao za svog siromašnog slugu: da li je mene Bog poslao da bi se vi ovako razlikovali? Zapamtite da uzvišeni Allah ne blagoslovi ovakvu zajednicu u kojoj siromašna i slaba osoba ne dobije svoja prava. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem našao smještaj Abdullahu bin Masudu blizu džamije, dok su Benu Zuhra bili daleko u ćošku. Hazreti Ibn Masud lično prenosi da mu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naložio da mu uči suru Al-Nisa. On prenosi ovaj događaj i kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naložio da mu učim suru Al-Nisa. Ja sam odgovorio: šta ja mogu tebi učiti kad je ovo bilo tebi objavljeno? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: meni je drago kad drugi uče časni Kur'an i ja ga slušam. Onda on kaže: ja sam počeo učiti i kad sam stigao do ajeta: a kakvo će biti s njima kad ja dovedem svjedoka od svakog naroda, a tebe dovedem kao svjedoka protiv ovih. Oči poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bile napunjene suzama. U drugim hadisu je spomenuto da mu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da stane. Hazreti Omer radijallahu anhu je bio na Arafatu kad je jedan čovjek mu prišao i rekao: ja emirul mu'minin, što znači vođo pravednih. Ovo je poslije kad je postao halifa. Ja sam došao iz Kufe i vidio sam čovjeka koji diktira časni Kur'an bez gledanja u knjigu. Hazreti Omer radijallahu anhu je ljutito odgovorio: ko je taj čovjek? Čovjek je odgovorio: Abdullah bin Masud. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo, njegova ljutnja se smanjila i rekao je: ako iko izvršava ovaj zadatak, niko nije bolji od Abdullaha bin Masuda. On može da napiše čitav Kur'an bez gledanja u knjigu. Onda je Omer radijallahu anhu govorio: jedne noći Hazreti Ebu Bekr i ja smo bili sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad smo prošli kraj Abdullaha bin Masuda. On je učio časni Kur'an dok je klanjao na file. Stajao je u namazu i učio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zastao i slušao njegovo učenje i onda je Hazreti Abdullah bin Masud pao na seđdu, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Abdullah, šta god budeš pitao Allaha, sad će ti uslušati. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kogod želi da uči Kur'an sa tolikom osvježenjem kao da je tek objavljen, onda treba da ga uči od Abdullaha bin Masuda. Onda Hazreti Abdurrahman bin Yazid prenosi: otišli smo kod Hazreti Huzeifa i pitali ga: reci nam o čovjeku koji je bio najbliži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem
u njegovoj praksi i praćenju poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem primjera i njegovih dijela. Drugim riječima, šta je god poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, da i mi možemo učiti od njega. On je odgovorio da osoba najbliža časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u njegovoj praksi Abdullah bin Masud. Stepen žara da prati sve što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio je takav da poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad su ashabi rekli koji je ashab najbliži bio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u smislu ponašanja i navika i karakteristika, Hazreti Huzeifa je odgovorio prema mom znanju to je bio Abdullah bin Masud. Možda radi ovoga je časni poslanik govorio šta god Abdullah bin Masud želi, ja želim to za moj narod. Ovo je hadis iz Sahih Buhari. Hazreti Alkama prenosi da su ponašanja Hazreti Abdullah bin Masuda, njegov dobar karakter i njegova umjerenost u praksi bili slični onima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sin Hazreti Abdullaha bin Masuda, Ubejdullah, prenosi da je njegov otac imao naviku da se noću probudi radi tahadžud namaza kad su svi drugi spavali. Jedne noći sam ga čuo da mrmlja nalik mrmljanju pčele, to jest mrmljao je lagano, dok je činio ibadet i učio časni Kur'an. Hazreti Ali prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kad bi ja ikad postavio nekoga kao guvernera bez ikakve konsultacije, to bi bio Abdullah bin Masud. Isti hadis Hazreti Ali radijallahu anhu je zabilježen na drugom mjestu na ovaj način. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ako bi ja ikad postavio emira bez konsultacije muslimana, ja bi postavio Abdullah bin Masuda. Hazreti Abdullah bin Masud govori: poslije primanja islama nikada nisam spavao između perioda od izlaska sunca do podne. Hazreti Abdullah bin Masud je volio svoju ženu i djecu. Kad bi ulazio u kuću, pročistio bi grlo i progovorio tako da bi ukućani znali da je stigao. Njegova žena Hazreti Zeynep govori da je jedanput jedna stara žena dala Amajliju dok je Abdullah bin Masud ulazio u kuću. Ovo je bila praksa u to vrijeme da žene to prave da bi se blagoslovi povećali. Ona kaže, znala je da Abdullah bin Masud nije ovo volio. Ona je sakrila ispod kreveta na kojem je sjedila. Ona kaže, došao je i sjeo pored mene gledajući u moj vrat. Rekao je, kakvo je to uže oko vrata. Rekla sam mu da je Amajlija, odmah je slomio i bacio govoreći da je porodica Abdullaha oslobođena od širka. Onda je rekao, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su sve stvari širk, pripisivanje druga Allahu. Onda sam mu rekla, šta ti govoriš, moje oči su naticale i ja sam išla kod jedne Jevrejke i koristila Amajliju. Tad su mi oči bile otekle i suze su mi tekle i bolilo su me. Ali kad bi ona to koristila, bol bi otišao iz mojih očiju. Kako god, Abdullah bin Masud mi je onda rekao da su sve ovo poslovi šeitana. Da dova časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem treba biti dovoljna. O gospodaru ljudi, ukloni moju bolest i izliječi me. Samo ti možeš izliječiti i nema lijeka osim kroz tebe. Takvog lijeka koji ne ostavlja iza nikakve bolesti. Tako ti ljudi koji idu ovakvim osobama, gatarama i vračarama i oni koji su opijeni po čitav dan i ne klanjaju ni jedan namaz, oni idu njima da im prave amajlije i onda tvrde da su izliječeni. Nama je sad dat izvor i ovo je odgovor za sve te stvari. Jednom Abdullah bin Masud je otišao da vidi svog prijatelja
kako god on nije bio tu. On je posalamio se sa njegovom suprugom i pitao ako može dobiti vode. Oni nisu imali vode u tom vremenu i ona je poslala sluškinju da donese od komšinice, ali se ona nije vratila dugo vremena. Kad se je vratila, supruga njegovog prijatelja je naružila sluškinju. Hazreti Abdullah se je vratio kući žedan poslije ovoga. Sljedeći dan je sreo svog prijatelja i on ga je pitao zašto je otišao brzo kući i nije se ni napio vode. Hazreti Abdullah bin Masud je odgovorio: kad je tvoja supruga proklinjala i ružila sluškinju, riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su mi došle na um, da kogod je proklinjat, a nije kriv, prokletstvo pada na onoga ko kune. Ja sam pomislio, ako je sluškinja nedužna, onda će ta prokletnja pasti na mene. Bolje je bilo da ja odem bez pića. Ovako je bio status ovih ashaba. Samo sumnja da bi Allah mogao biti nezadovoljan, oni su se bojali. Hazreti Abdullah bin Masud je bio mršav, male visine i svijetli puti. Oblačio je finu, bijelu odjeću i koristio parfen. Hazreti Talha prenosi da su ga prepoznavali sa njegovim parfemom. Hazreti Ali prenosi da je jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Hazreti Abdullah bin Masudu da se radi određenog zadatka popne na drvo. Vidjevši da su njegovi mišići prividljivo tanki i slabi, ashabi su se počeli smijeti njegovim tankim mišićima. Na to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao: zašto se smijete? Vrline Abdullah bin Masuda će na sudnjem danu biti teže na vagi od planine Uhud. Hazreti Abdullah bin Masud je imao dužu kosu, jednom mu je bila porasla do vrata i kad bi klanjao, stavljao bi je iza ušiju. Zaid bin Wahab prenosi: jednog dana sam sjedio sa Omerom radijallahu anhu kad je Abdullah bin Masud došao. Pošto je on bio nizak, bilo ga je teško vidjeti među grupom ljudi. Drugi ljudi ili su bili visoki ili su sjedili na specifičan način, tako da je bilo vrlo teško vidjeti njega. Skoro da se nije ni vidio. Kad ga je Hazreti Omer radijallahu anhu vidio, počeo je da razgovara s njim na vrlo veseo način. U to vrijeme Abdullah bin Masud je nastavio da stoji. Kad su završili razgovor i Hazreti Abdullah je otišao, Hazreti Omer radijallahu anhu je gledao za njim dok se nije izgubio iz vida. Onda je rekao: ova osoba je izvanredni podanik znanja. Da bi shvatili status znanja i njegovog ponašanja u vezi Abdullaha bin Masuda, sljedeći incident će nam to pokazati. Pred kraj života od Hazreti Muaz bin Džabal, ljudi su ga pitali da im da neki savjet. On je rekao: znanje i vjera imaju različite stepene. Znanje ima poseban status, a i vjera također. Kogod se bude trudio da usvoji oba dvoje, bit će uspješan. Onda je spomenuo 4 osobe koje su pokazali da su primjer, a Hazreti Abdullah bin Masud je bio jedan od ovih ljudi. Poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Omer radijallahu anhu je odredio Hazreti Abdullah bin Masuda za misionara za obrazovanje i moralnu obuku ljudima Kufe i u isto vrijeme je odredio Hazreti Amar bin Jasira za guvernera. Hazreti Omer radijallahu anhu je onda rekao ljudima Kufe: obojica ovih ljudi su bili među bliskim ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i imaju poseban položaj. Oni su bili od onih ljudi koji su učestvovali u bitci na Bedru. Vi svi trebate slijediti njihov primjer i pokoravati se njihovim naredbama i također slušati šta oni kažu. Za vas ja smatram da je Abdullah bin Masud bolji od mene. U toku zadnjih dana njegove bolesti Hazreti Osman radijallahu anhu je posjetio Abdullaha bin Masuda i upitao ga da li ima ikakvu žalbi ili tužbi. Sad kad si me pitao, on je odgovorio: moje jedine žalbe su moji grijesi jer ih ima mnogo. Hazreti Osman radijallahu anhu ga je onda upitao: da li ti treba išta? On je odgovorio da mu jedino treba milost uzvišenog Allaha.
Hazreti Osman radijallahu anhu ga je onda upitao da li treba da mu pošalje doktora. On je rekao, doktor je taj koji me je doveo do ovakvog stanja, što znači šta mu se god desilo je prema Božjoj volji i on je zadovoljan sa tim. Hazreti Osman je onda pitao da li mu treba određeni dio novca da mu obezbijedi za njega. On mu je odgovorio da mu ništa ne treba. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao, bilo bi korisno za tvoje kćeri. Na ovo mu je on odgovorio, da li ti ovim govoriš da će moje kćeri ostati siromašne? Onda je nastavio, ja savjetujem svoje kćeri da uče suru El-Vakija svake noći, jer sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, kogod prouči suru El-Vakiju svaku noć, nikad neće biti gladan. Ovo je bio stepen vjerovanja u Allaha ovih sjajnih zvijezda poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Salma bin Tavam kaže, jedanput je neki čovjek sreo Abdullaha bin Masuda i prenio mu svoj san i rekao, ja sam te vidio u snu prošle noći i također sam vidio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je sjedio na visokoj govornici, a ti si sjedio niže govornice. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao, o Ibn Masud, dođi bliže mene jer si postao tako odvojen od kad sam ja otišao. Abdullah bin Masud je onda rekao, zakuni se Bogom da si zaista ovo vidio u snu. On je odgovorio, da zaista jesam. Na ovo je on onda rekao, da li si ti došao iz Medine da klanjaš moju dženazu? Jer izgleda da je moje vrijeme došlo. Kratko poslije toga on je umro. Međutim, prije njegove smrti, kad je Hazreti Osman radijallahu anhu saznao o njegovoj bolesti, pozvao ga je da napusti Kufu i dođe u Medinu. Ljudi Kufe su ga salijetali da ostane u Kufi i također su ga uvjeravali da će ga zaštititi. Moguće je da je ovaj slučaj da ga je Hazreti Osman radijallahu anhu pozvao u Medinu bio prije njegove bolesti, jer izgleda kao da je on bio u dobrom zdravlju kad se ovaj slučaj dogodio u kojemu je ovaj čovjek prenio svoj san. Međutim, to je bilo poslije ovoga da ga je Hazreti Osman radijallahu anhu pozvao iz Kufe. Iako su ljudi Kufe željeli da on ostane tamo i obećali mu da će ga zaštititi, on je rekao da je to bio nalog halife vremena i da je za njega bilo podmorajuće da posluša. On je također rekao da će vrlo skoro izbiti određeni neredi i da nije želio da bude njihov uzrok. I poslije toga je napustio Kufu. On je umro u 32. godini poslije hidže. Hazreti Osman radijallahu anhu je predvodio njegovu dženazu i ukopat je u Džennetul Baki. U vrijeme njegove smrti imao je tek više od 60 godina. Prema drugim hadisima imao je 70 godina kad je preminuo. Poslije smrti Abdullaha bin Masuda, Hazreti Abu Musa je rekao Abu Masudu, da li misliš da je Hazreti Abdullah bin Masud ostavio osobu koja posjeduje iste kvalitete kao on? Hazreti Abu Musa je rekao, nekad kad nam nije bilo dozvoljeno da posjetimo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Abdullah je mogao da uđe u poslanikovu kuću. I kad mi nismo bili u blizini časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Abdullah bin Masud je imao priliku da služi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ima koristi od njegovog društva. Tako kako će biti neko drugi ko posjeduje iste kvalitete kao što je on. Jednom je Hazreti Ajša upitana, imaju dva ashaba, jedan prekida post vrlo brzo čim sunce zađe i klanja svoj namaz odmah, a drugi relativno kasnije prekida post i klanja. Hazreti Ajša radijallahu anha je upitala koji je ashab koji to odmah radi. Rečeno joj je da je to Hazreti Abdullah bin Masud. Onda je Hazreti Ajša rekla, ovo je također bila praksa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tu su mnogi drugi hadisi i predavanja u pogledu Hazreti Abdullaha bin Masuda
koje ću ja, ako Bog da spomenem u budućnosti. Da nas svemogući Allah osposobi da slijedimo primjer ovih sjajnih zvijezda. और रवायात और वाक़यात भी हैं जो इंशाअल्लाह आइंदा बयान करूँगा। अल्लाह ताला हमें इन चमकते सितारों के उसवे और तरीक़ पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.